Dobar dan, poštovani gledalci. U većem delu zemlje je umereno oblačno vreme. U Južnom Banatu i dalje ima jake košave. Udari dostižu brzinu od 70 km na čas, a vetrovito je u gotovo čitavom podunavlju i pomoravlju. Ovog prepodneva bilo je najtoplije na Zlatiboru 12 stepeni, a narednih sati temperatura će biti više u odnosu na prethodne dane jer smo pod uticajem nešto toplijeg vazduha koji struji sa jugozapada. Pre prognoze vremena idemo do jugoistoka Francuske. Ka vremena danas a posebno u ponedeljak i utorak, bit će jak južni i jugoistočni vetar, jer je visok vazdušni pritisak istočno od nas, a nizak u oblasti sredozemlja. Sutra pretežno sunčano i još toplije, jer stiže dalje ova topla vazdušna masa sa jugozapada i podiže temperaturu i do 16 stepeni. Već od nedelje nešto više oblaka i postepen pad temperature, a narednog utorka sneg je moguć i u nižim predelima prethodnog sata u Beogradu je 7 stepeni, nekoliko stepeni je toplije nego juče, relativna vlažnost vazduha 73%, pritisak blago povišen za uslove glavnog rada i duva umeren jugoistočni veter brzinom do 25 km na čas sa udarima i do 40 km na čas. Do kraja dana u Beogradu umereno oblačno vreme, bez padovina, vetrovito, a temperatura do 8 stepeni. Mani gledalci, idemo do američkog kontinenta. Iznad Meksičkog zaliva formirala se snažna oblačnost koja se premeštala duž istočne obale Sjedinjenih država stigla do Bostona i Njujorka upravo na dan zahvalnosti i mnogima poremetila planove. Utra u većem delu zemlje toplije vreme, temperatura i do 16 stepeni, naročito na zapadu, deo dana za to provedite u prirodi jer već od nedelje temperatura će biti u postepenom padu, bit će više oblaka, a povremeno će biti i uslova za padavine. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji.